Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poništio skupštinsku rezoluciju o vojnoj neutralnosti Srbije. Sad smo protiv Rusije. Za samo dva dana Aleksandar Vučić je potpuno otvorio karte i potvrdio da kreće putem potpunog pokoravanja NATO paktu i dubokoj državi u nameri da ostane na vlasti, ali i na slobodi. Po sistemu kuvane žabe i antiruskog prepariranja Srba, Vučićev režim je započeo antirusku agendu, koja će se samo pojačavati u narednom periodu. Prvo je Vučić potpisao Atinsku deklaraciju, koji se traži odgovornost za ruske ratne zločine u Ukrajini i hapšenje svih odgovornih, pa i Vladimira Putina. A zatim je već sutradan sramotno premijerka Ana Brnabić prisustvovala Krimskoj platformi i inicijativi ukrajinske vlade koja ima za cilj oslobađanje i reinkorporaciju Krima u sastav države Ukrajine. Drugim rečima, Srbija se obavezala da će pomoći Ukrajini da vojno ponovo okupira Krim. Zanimljivo da Srbija odbija da na taj način reši i kosovsko pitanje, odnosno da južnu srpsku pokrajinu vojnim putem vrati u sastav Srbije. Ako nekome nije jasno, pridruživanje Krimskoj platformi znači da je Aleksandar Vučić faktički poništio skupštinsku rezoluciju o vojnoj neutralnosti i priključio Srbiju vojnoj koaliciji protiv Rusije. Pošto je oslobađanje Krima moguće jedino oružanim putem, objasnio je Dragan Dobrašinović iz Uspravne Srbije. Kako saznaje redakcija Srbininfo, režim je započeo i čistke svih ljudi u službama bezbednosti koji imaju bilo kakve kontakte sa državom Rusijom i njenim organima. Naravno, režim će pokušati da medijski sakrije što je više moguće ovu izdaju srpskih nacionalnih interesa, a posebno će biti interesantno videti da li će i na koji način reagovati i zvanična Rusija. Interesantno, danas je ruski ambasador Bosni i Hercegovini prisustvo zvaničnika iz redova bošnjačkog naroda Krimskoj platformi okarakterisao kao neprijateljski čin. S druge strane, ambasador Federacije Rusije u Srbiji kao da nema zamerke na račun Aleksandra Vučića i Ane Brnabić. U pozadini svih ovih događanja oko Rusije i promene srpske spoljne politike koju predvodi Aleksandra Vučić, desila se i izjava ukrajinskog ambasadora u Srbiji Volodimira Tolkača, koji je izjavio u Beogradu uoči marša solidarnosti sa Ukrajinom da ta zemlja, braneći sebe od ruske agresije, kako kaže, brani celu Evropu. Uoči marša solidarnosti sa Ukrajinom, povodom 32. godišnjice proglašenja nezavisnosti te zemlje, Tolkač je rekao da njegova zemlja brani celu Evropu, kako on kaže, od ruskog sveta, koji ni Ukrajinu, ni Evropu ne želi da vidi kao slobodnu i demokratsku. Od 32 godine samostalnosti, Ukrajina 9 godina brani svoju nezavisnost. Ovu godišnicu obeležavamo u suzama, jer sad branimo svoju nezavisnost. Rusija ne vidi Ukrajinu kao nezavisnu državu, nemamo alternativu, moramo da branimo državu i demokratske principe ili će nas Rusija uništiti, naveo je Tolkač. On je izrazio zahvalnost svima koji razumeju da Ukrajinci nemaju alternativu i koji im pomažu da izdrže u toj njihovoj borbi. Želim da zahvalim predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i vladi, a posebno i prvoj dami Srbije Tamari Vučić, ta pomoć je izuzetno velika i važna za nas, naveo je Tolkač. Učesnici Marša solidarnosti, među kojima su i drugi predstavnici diplomatskog kora i ukrajinske zajednice u Srbiji, krenuli su šetnju od Pionirskog parka do Trga Republike,
gde je bio skup povodom godišnjice proglašenja nezavisnosti Ukrajine. Američki ambasador Christopher Hill, upitan zašto na skupu nema predstavnika Srbije, rekao je da su ovonedeljni sastanak Vučića i ukrajinskog predstavnika Vladimira Zelenskog u Atini, kao i jučerašnje online učešće premijerke Ane Brnabić na samitu Krimske platforme, znak da se Ukrajina i Srbija približavaju, što podržavaju Sjedinjene Američke Države. Povodom cele ove situacije izjavu za Srbin Info dao je i narodni poslanik i predsjednik Srpskog pokreta Dveri, gospodin Boško Obradović. Ima li u Atinskoj deklaraciji nešto o poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije ili je u pitanju samo celovitost Ukrajine? Pominju li se i zločini NATO pakta? Zašto je Vučić potpisao zapadnu verziju rata u Ukrajini po kojoj je Rusija kriva za sve? Zašto je pristao da potpisnik bude i lažni premijer Kurti? Ovakav je potpis Aleksandra Vučića na deklaraciji kojom se osuđuje, kako se kaže u samoj deklaraciji, ruska agresija na Ukrajinu i traži hapšenje Vladimira Putina, komentariše za Srbin Info Boško Obradović i ističe da je u pitanju nova izdaja srpskih nacionalnih interesa od strane Aleksandra Vučića. Kakve veze imaju predsjednici Ukrajine i Moldavije sa zemljama Balkana i šta Vučić ima sa njima da razgovara? Jedino ako Ursula von der Leyen ne planira da stvori Balkansku koaliciju za napad na Rusiju, kao i njen zemljak pre 82 godine. Vučić se direktno stavio na stranu Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta u ratu protiv Rusije, suprotno volji većine građana i interesima Srbije, računajući i predstavnice vladajućeg režima. Za Srbin Info je još naveo Boško Obradović i upitao koju vrstu obaveze imao Vučić da prisustvuje atinskoj diplomatskoj improvizaciji i da se druži sa Zelenskim Kurtim. Zašto tamo nisu bili predsednici Mađarske, Slovenije i Albanije? Kakve veze imaju Ukrajina i Moldavija sa Zapadnim Balkanom i šta će tamo lažna država Kosovo? A zatim i zaključuje. Ako su Zelenski i Ukrajina deo Zapadnog Balkana, onda bi to mogli biti Putin i Rusija. Predlažem da ovo uđu u Atinsku deklaraciju kao poseban dodatak za budućnost. Nemoj posle da se bilo ko iznenadi kad na sledećem sastanku sa liderima Zapadnog Balkana bude predstavnik Rusije, ističe Obradović. Za Srbin Info je svoju izjavu povodom celokupne situacije dao i narodni poslanik Demokratske stranke, gospodin Srđan Milivojević. On je istakao da je potpis na deklaraciji kojim se osuđuju navodni ruski ratni zločini, traži hapšenje odgovornih ništa drugo do Vučićeva poruka Putinu i to pred Vladimirom Zelenskim. Vučić je tačno znao gde ide i šta potpisuje. Papir koji je trebao da potpiše dobio još u Beogradu, ističe Milivojević. Na taj način je poručio Putinu spasiba na družbi. Nema sumnje da se ova poruka daleko čula, pa čak do Kremlja. Takođe, objašnjava Milivojević, priča kako je on izbacio nekakav pasus koji se odnosi na sankcije Rusije je prevara. Su sankcije Rusije već uvele sve zemlje Zapada i nema potrebe da se ta stavka ubacuje u deklaraciji, kaže za Srbin Info Srđan Milivojević. Takođe, izjavu za Srbin Info povodom cele situacije dao dr. Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta. On je naveo da se predsjednik Srbije obavezao da protera Ruse sa Krima. On ističe da je Srbija juče u potaji i mimo saznanja javnosti u našoj zemlji pristupila Krimskoj platformi, koja predstavlja međunarodnu organizaciju koju je inicirao predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski. Definisani cilj ove organizacije je da se izvrši proterivanje države Rusije sa Krima. Na ovaj način je Vučić nastavio da vodi državnu politiku na način
na koji to diktira Željko Mitrović, koji je nedavno promenio uređivačku politiku na TV Pink, smatra Parović. Prema njegovim rečima postavlja se pitanje šta je sa formulom Kosovo je Srbija. Krim je Rusija, koju vlast godinama gurala preko svih mogućih kanala. Takođe, kako će Vučić u buduće razgovarati sa Dodikom, koji javno propagira da je Krim legalno ušao u sastav Rusije i da Republika Srpska može u budućnosti da sledi isti model? Odgovore na sva ova pitanja moramo dobiti direktno od samog Vučića, kako bi se konačno isteralo na čistac šta je njegova politika i kako bi građani mogli spram toga da se odrede, zaključuje Parović. I za kraj, povodom cele situacije oko Atinske deklaracije preko društvene mreže X, nekadašnji Twitter, oglasio se i Vladimir Gajić, narodni poslanik Narodne stranke. On je napisao: neverovatno je kako Vučić vodi bukvalno sve politike, pravi je hibrid i kako mu to prolazi pod ruku. Pre dva dana preko Takera proruski stavovi, juče u Atini regionalni lideri, Zelenski podrška Ukrajini i njenom putu u Evropsku uniju. Naravno, na kraju će da se preigra, ali kada će svemu tome doći kraj? A zatim i zaključio: realno političko-ideološki vođa drugosrbijanaca posle Atine je lično Aleksandar Vučić. Zapušio im je svima usta. Niko ništa, gromoglasna tišina je nastala. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.